Slovo o 2. oktobru u povodu 80. godišnjice prvog oslobođenja Tuzle u Drugom svjetskom ratu 2. oktobra 1943. godine, kada je Tuzla bila, kako historija piše, najveći oslobođeni grad u porobljenom dijelu Europe, bila je 40 dana u slobodi, potom je ponovo pala da bi bila oslobođena potom 17. septembra 1944. godine. Na sva zvona primjereno, svečano obilježena je ova 80. godišnjica, a ja sam svjedok vremena kada 2. oktobar u Tuzli nije obilježavan. Bilo je to 1992. godine i bilo je to 1993. godine. Niko nije smio pisnut te 92. i 93. godine u 2. oktobru, jer je na sceni bio mračni list, zmaj od Bosne, iza kojeg je stojala Islamska zajednica, Stranka demokratske akcije, muslimanske institucije grada Tuzle, a taj mračni i mračnjački list, zmaj od Bosne, je pisao protiv antifašizma. Imao je naslov čak, citiram, partizana ne smije biti. Taj mračnjački list je pomenut od strane specijalnog izvjestitelja za ljudska prava Tadeuša Mazovjeckog kao jedini primjer kršenja ljudskih prava u ratnoj Tuzli. Ili taj mračnjački list iza kojega je stojalo i muftijstvo na čelu sa sadašnjim Rejs Sulemom Kavazovićem, tadašnjim muftijom, taj mračnjački list je pozivao na ubijanje Srba u Tuzli. Što čak nije zabilježeno ni u Sarajevu, gdje su na kazanima ubijani Srbi, a u Tuzli je objavljena rečenica, kaže, svaki musliman mora imati svoga Srbina za kojeg će se zavjetovati da ga pogubi, završen citat. E taj list je tada zadao strah u kosti antifašistima, pa i lokalnoj vlasti, koji nisu smjeli 92. i 93. godine da pisnu o 2. oktobru. I 2. oktobar se u Tuzlu vraća 1994. godine zahvaljujući nekolicini antifašista, ljudi koji ne daju na antifašističku tradiciju svoga grada, među kojima sam bio i ja. Mi smo na Slanoj banji tada 94. godine bez prisustva vlasti. Ovi iz vlasti nisu smjeli tu da budu. Mi smo napravili obilježavanje 2. oktobra 94. godine, da bi onda 95. godine 2. oktobar se na velika vrata vratio među datume značajne za historiju Tuzle. Ovo što sam vam ja ispričao, nije ovog 2. oktobra u povodu 80. godišnjice ispričao niko, jer je to nešto čega se Tuzla stidi. A ja se pak ponosim što sam sa grupom prijatelja te 94. godine vratio 2. oktobar u moju rodnu Tuzlu. I taj 2. oktobar je i danas tu, bez obzira eto što neki ljudi bježe od ovih činjenica, ko što bježe i od mene, ali to je njihov problem.